na koji način Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika Zastava funkcioniše u COVID režimu, kako se obavljaju pregledi ne-COVID pacijenata i šta će osnivanje Centra za hiperparičnu komoru značiti za ovu zdravstvenu ustanovu, a šta za pacijente. Gost Epicentra u četvrtak 3. februara u 20 časova je dr. Nada Milovanović, vršilac dužnosti direktora Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika Zastava. Epicentar, četvrtak 3. februara u 20 časova na televiziji Kragujevac.